Postavljanje i otvaranje kosopodizne platforme kroz projekat Korak do pravde, kojim je omogućen pristup osobama sa invaliditetom zgradi Šabačkog osnovnog suda, ocenjeno je kao najznačajniji rezultat udruženja paraplegičara u godini na izmaku. Ipak, uz pomenuto udruženje je realizovano još mnogo aktivnosti koje su doprinjele poboljšanju kvaliteta života osoba sa invaliditetom. U sportu smo imali dosta medalja, dosta osvojenih. Imamo dva paraolimpijca u stolnom tenisu i u streljaštvu, tako da ima napretka. Problem nezaposlenosti gorući je problem grada i države, a među pogođenima su i osobe s invaliditetom. Međutim, i u toj oblasti tokom 2013. je napravljen određeni pomak, ističu u Šabačkoj filijali Nacionalne službe za zapošljavanje. Trenutno na evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje nalazi se oko 270 osoba sa invaliditetom. Nacionalna služba za zapošljavanje je u toku ove godine uspela da zaposli 125 lica. Deo njih, 49, se zaposlilo kroz javne radove za osobe sa invaliditetom. Deo smo subvencionisali, znači, njihovu zaradu, opremanje njihovog radnog mjesta, a 9 lica je otvorilo i samostalno započelo svoju delatnost. Iako zadovoljni ostvarenim u 2013. postoje oblasti u kojima je neophodan veći napredak, na čemu će raditi naredne godine. Pokušamo sa nekim novim aktivnostima, sa nekim radionicama, da malo uključimo još više članova koji se nalaze van grada, koji malo teže dolaze do grada jer nemaju prevoz. U gradskoj upravi obećavaju da će biti podrška projektima koji pomažu ovoj kategoriji stanovništva. Što najbolje ilustruje činjenica da za potrebe osam udruženja grad godišnje izdvoji 7,5 miliona. Ponosni smo na saradnju sa predsjednicima udruženja i sekretarima također i nadamo se da će ta saradnja u budućnosti biti na visokom nivou. Uz članove udruženja, predavanju povodom Svjetskog dana osoba s invaliditetom prisustvovali su i predstavnici lokalne samouprave i državnih institucija.